glumca je Ljubomir Magaš. Rođen je u Zemunu 27. maja 1948. Umro u Frankfurtu 10. novembra 1986. Bio je beogradski bokser i jedan od najpoznatijih ličnosti jugoslovenskog podzemlja. Učio je autolimarski zanat, ali ga nije završio. Radio je jedno vreme u pogonu IMT u Dobanovcima. U policiji je prvi put registrovan 1964. godine kao napasnik. Na Zvezdari je počeo da se bavi amaterskim boksom i uličnim tučama. Sud u Beogradu mu je 1965. godine odredio kaznenu popravnu meru slanja u dom za maloletne prestupnike u Nišu. Kada se vrati iz inostranstva, osumnjičen Radetom Ćaldovićem Ćentom i Zoranom Milosavljevićem Robijom silovao jednu devojku. Za ovo delo je dobio 3 godine zatvora u Sremskoj Mitrovici. 2 godine robije proveo je u zatvoru u Sremskoj Mitrovici. Ubrzo nakon izlaska iz zatvora, u martu 1971. godine našao se na Interpolovoj poternici zbog krađe automobila. Ubio ga je Goran Vuković, zvani Majmun, ispred oblastnog suda u Frankfurtu.